Bara me plata za da se žive, a ne da se prežive. Bara me zdravstvo koje leči, a ne moj termin što preči. Bara me obrazovanje za slobodni umovi, a ne za poslušnici. Bara me policije i sudstvo vo služba na građanite. Bara me vlast koja ke se bori protiv nepravdite i kriminalot. Bara me promeni, može me podobro, nije odlučuva me. Nepravda na sekoj čekor, zakoni samo za dekor. Strah, korupcija, saznavanje. Dobri građani, moramo 2 minuti od vašето vнимание. Денеска заедно со вас ќе се обидеме да разговараме за идејата подобро. Fakt ede, Strumičko se prazni. Fakt 2, starata bolnica liči na scena od horror film. Fakt 3, tekoj 5 građani do Strumica i siromaše. Кога мислиме подобро, мислиме на сретни граѓани. Кога мислиме подобро, мислиме на град препон со луѓе.